ove godine je početkom godine i počela epidemija u Republici Srbiji sa blizu 2800 skoro slučajeva, od kojih je 2800 potvrđenih, preko 5000, sad ja nisam skoro gledala brojke, ali značajno je da se pojavom obolelih od malih boginja sa najvećim brojem u Nišu, u Leskovcu, u Aleksincu, nije ni prekidala ta epidemija, da je u toku leta, u junu, julu, avgustu, bilo obolelih slučajeva i u Nišavskom i u Jablaničkom okruhu, po epidemiološkim podacijama koje obrađuje Batut, ali da je i vakcinacija, svakako vakcinom MMR, postigla se vakcinacija visok obuhvat. Znači, umeđu vremenu se vakcinisao veliki broj dece koja su ostala nevakcinisana, kao takozvane propuštene prilike, generacije koje su starije od planirane za ovu godinu. Znamo da se vakcina daje sa punih 12 meseci, na idealno je do 15, ali nije kasno ni do druge godine. Međutim, u ovoj godini su vakcinisana i starija deca koja su propuštena u prethodnom nekom dvogodišnjem, trogodišnjem periodu i na taj način smo pokrili, da kažem, i dalje onaj kolektivni bedem koji mi očigledno zbog pojave malog broja slučaja malih boginja na celom okrugu, samo 26 u periodu kada je trajala epidemija širokih razmera u Nišu i u celoj Srbiji, ukupno 26, znači za okrug, u periodu od početka januara do negde sredine aprila. Već u maju, junu nismo registrovali, julu, avgustu i septembru. Sad se možda i očekuje, pa sa sezonskom pojavom malih boginja, prosto bit će možda slučajeva još u periodu kada se u zatvorenom prostoru može lakše da širi, dolaze zimski meseci, jesenje zimski meseci, kada je hladnije i kada se boravi u zatvorenom prostoru, a još uvek ima osetljive populacije, odnosno veliki broj nevakcinisane dece u nekim gradovima koji će moći da održi taj epidemijski proces i širenja virusa i još uvek se nismo opustili, odnosno opet nam kreće pojačane mere opreza za prepoznavanje svake sumnje na male boginje. I vakcinacija je rađena u kontinuitetu, nije bilo prekida.